Rukometaši Vojvodine napravili su još jedan korak ka devetoj tituli šampiona Srbije, pošto su ubedljivo pobedili Niški železničar 36-27. Već od sredine prvog poluvremena bilo je jasno da će Novosađani upisati devetu pobedu u play-offu. Tim pre što su gosti doputovali u Novi Sad bez najiskusnijih igrača, Gomana Kocića, Spasića i Stojanovića. Bili su izabranici Borisa Rojovića veoma raspoloženi od prvog minuta. Sjajno je Nemanja Pribak razigravao ekipu, pa je golman Stoši često bio nemi posmatrač događaja na terenu. Kada je početkom drugog poluvremena na semaforu sportskog centra Slana Bara pisalo 28-16, do kraja meča jedina dilema je bila da li će Nišlije uspeti da izbegnu poraz dvocifrenom razlikom. To se i dogodilo nakon što je rezervistima domaćih pala koncentracija u finišu, pa je meč završen sa 9 golova razlike u korist Vojvodine, u čijim redovima je najefikasniji bio reprezentativac Jovica Nikolić sa 7 golova. Pogodak manje za železničar postigao je Boris Radivojević. Vojvodinu nastavku play-offa očekuju dueli sa Metaloplastikom i Partizanom, od kojih je već bila bolja u doigravanju, pa treba očekivati da Novosađani budu motivisani da novu šampionsku titulu osvoje bez poraza.